Arijsko leto u bojama muzike i veliki i mali muzičari. Sedmogodišnji Matija violinu je prvi put uzeo u ruke na prvom Arlemu, u međuvremenu krenuo u muzičku školu i na takmičenja. Tri prve nagrade na međunarodnim, a jednu trećem na republičkom. Na Arlemu i oni koji se prvi put susreću s notama i đaci muzičkih škola. Znam da čukam žicu. Ja sad upisala srednju i spremam se sad za prvu srednje, pa sam došla ovdje da to malo naučim i da se pripremim. Uz četvoro profesora Mladenovića koji su i pokretači priče su i dva gostujuća. Za sve njih Arlem je izazov. Deca sa mnogo većom lakoćom savladaju te početne korake nego što mi kao publika, znači roditelji njihovi, pomisle da je to nemoguće. Sem sviranja i rada da postoji ta neka druga nota, to je malo rekreacije, jer ide rekreacija sa muzikom i to je nešto što je isto dobro. I onda ispreseckaš frazu. Idemo još jednom odavde. Arlem je poseban događaj i za roditelje malih muzičara. Mi smo iz Kikinde, prvi put smo ovdje, doveli smo decu zato što sviraju i bave se muzikom, vole violinu, tako da to je naša prva poseta ovdje i zadovoljni smo. Naša porodica ima dvoje muzičara, violinistu i malo klaviristu, koji već 3 godine učestvuju na Arlemu i kao domaćini već imamo i decu i naše drage prijatelje širom Srbije. Došli smo ovdje da proverimo njene muzičke sposobnosti, da vidimo baš da li dete želi i dalje da nastavi sa muzikom.